Mi se u Bihaću trudimo da, s obzirom da je Bihać definitivno već postao turistički grad, da svaki dan se nešto dešava i turistička zajednica grada Bihaća, gradska uprava, Dom kulture, Radio Bihać, kantonalne institucije, muzej, svi nešto rade, uvijek se nešto dešava, svaki dan se nešto dešava. I kad se desi ovakav jedan događaj što radi Dado Production, Sevda Fest, Festival narodne muzike, i kad to još ima tradiciju, i kad još okupi ovako značajne i znamenite ljude iz oblasti narodne muzike, kao što je današnja ova posjeta, onda je to puno za grad Bihać i onda je to nešto čime se mi zaista između ostalog i ponosimo.